Utorak još toplije u Srbiji. Visok vazdušni pritisak obezbeđivaće vedro nebo, tako će biti sve do petka, a bit ćemo i pod uticajem toplijeg vazduha koji struji sa zapada. Temperatura u najtoplijem delu dana do 34 stepena. Prema prognozi Hidrometeorološkog zavoda, u utorak u Srbiji pretežno sunčano i veoma toplo. Posle podne i uveče samo ponegde kratkotrajni pljusak i grmljavina. Jutarnja temperatura od 12 do 20 stepeni, a najviša dnevna od 30 do 34 stepena.